Ukupno 253 takmičara iz 6 država regije osvajala su medalje u svim kategorijama, od povetaraca do senjora. Takmičili su se u džiu-džicu borbama, duo sistemu, Novazija održano je prvo kolo Jadranske džiu-džicu lige. Ovaj turnir je veoma značajan za nas i za džiu-džicu Savez Republike Srpske. Pokazatelj tome jeste i ovo prvo kolo džiu-džicu Jadranske lige, koje se održava ovdje na ovom turniru. I turnir je tradicionalno već nekoliko godina i zaista je svake godine sve jači i jači, sve bolji i bolji i okuplja sve veći broj takmičenja. To je ekipno takmičenje koje se održava, kojim učestvuju zemlje regiona, Srbija, Slovenija, Makedonija, Crna Gora i Republika Srpska. Svaka zemlja ima svoju ekipu i bori se ekipno 6-6. Mladi borci spremno su izlazili na tatami. Ima mnoge medalje iz svih takmičenja koja sam osvajao prethodni puta. Imam jedno zlato, tu sam osvojio iz Doboja, a imam dvije bronzane. Vježbali smo baš puno i naporno da dođemo na ovaj cilj, da budemo prvo mjesto. Nisam prvi put u istočnom Sarajevu i očekujem zlato. Jiu-jitsu klub Slavija iz istočnog Sarajeva na ovom međunarodnom turniru osvojio je čak 233 boda. Slijede ih jiu-jitsu klub Jahorina sa 161 bodom i treće plasirani jiu-jitsu klub Minotaur sa 159 bodova.